Fudbaleri Vojvodine i Partizana bore se sutra za trofej Kupa Srbije na Niškom Čairu. Šef stručnog štaba Stare dame, Nenad Lalatović, neće moći da računa na jednog od svojih najboljih igrača, Mirka Topića, a na terenu neće biti ni Bogdana Mladenovića. Voša neće imati ni podršku sa tribina jer su navijači kluba odlučili da bojkotuju meč zbog odluke Fudbalskog saveza Srbije da Niš bude centralno mesto događaja. Klub će iz tog razloga organizovati gledanje utakmice preko videobima na Karađorđu. U posljednjem 30. kolu Superlige Srbije Vojvodina je u Novom Sadu slavila protiv Partizana sa 1:0.